Dobro večer, gledate centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ja sam Adriana Kurtiša i večeras u programu OBN televizije pratite VIP Veliki brat. Večeras ne propustite. Ja mislim da će ovo biti najbolji Veliki brat ikada. Vas dvoje, od večeras nemate pristup kući Velikog brata. Evo ti tvoj mikrofon. Izbori su definitivno neuspjeli, zato što su lažirani. Mama, fališ mi najviše. Ko je tebe što pitao? Znači, ja izlazim iz reality. Ja nisam ušla u reality da bijem Milića, to nije moj nivo. Pa te lepo molim, ili da uđem u kuću, ili da idem kući. Otić kući. Dnevni pregled. Večeras u 21.30. Samo na OBN-u. U nastavku pogledajte i vijesti koje su obilježile današnji dan. Predsjednik Republike Srpske izjavio, nalazimo se u nedovršenoj i nemogućoj državi. Jedina logika je da se mirno raziđemo. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić i federalni ministar pravde Zoran Mikulić podnijeli krivičnu prijavu protiv Jerka Ivankovića Lijanovića. Srbija se u novoj historiji nije nalazila u složenijoj situaciji kada je riječ o Kosovu, poručio je Aleksandar Vučić. Sjeverna Koreja proglasila rat sa Južnom Korejom. Katolici u Bosni i Hercegovini i širom svijeta sutra obilježavaju Uskrs. Vlada Republike Srpske će u narednih 48 sati predložiti pravno održivo i praktično provodivo rješenje o pitanju matičnih brojeva građana u tom entitetu. Dogovoreno je na sastanku premijerke Željke Cvijanović sa političkim vrhom SNSD-a. Na sastanku je prisustvovao i predsjednik ove stranke Milorad Dodik. Vlada Republike Srpske i Ministarstvo financija moraju naći alternativne mogućnosti finansiranja ako se zbog neusvajanja zakona o povoljnijem penzionisanju pripadnika boračke populacije u Federaciji Bosne i Hercegovine do 12. aprila ugrozi treća tranša kredita MMF-a za Bosnu i Hercegovinu. Ovo je nakon današnjeg sastanka najvišeg rukovodstva SNSD-a sa premijerkom Srpske Željkom Cvijanović, izjavio ministar financija Zoran Tegeltija. On je rekao da za srpsku blokada u vezi sa MMF-om nije iznenađenje. Dodik je, komentirajući tvrdnju da Federacija Bosne i Hercegovine nije ispunila uvjete za novu tranšu kredita, istakao da i Republika Srpska, htjela to ili ne, ima probleme i zbog drugog entiteta i države Bosne i Hercegovine. Pošto federacija ponovo nije ispunila uslove te koje je postavio MMF, blokirana su sada i aranžmani Republici Srpskoj i to može da izazove naravno određene probleme. Ovo je stvarno jedna gotovo neizdrživa pozicija u kojoj Bosna i Hercegovina federacija tlače Republiku Srpsku i u taj njihovi problemi. Htjeli mi, ne htjeli, nas sustižu, evo na ovaj, da ćemo načine, na mnoge druge načine, i mi moramo da računamo s tim. Nalazimo se jednoj nedovršenoj, nemogućoj državi koja se nikad neće ni dovršiti kao takva, koja jedina logika da se mirno raziđe, ali naprosto zato ne postoje još uvijek uslovi, ali vjerujem da će ti uslovi stvoriti. Federalni parlament još nije usvojio zakon o povoljnijem penzionisanju pripadnika boračke populacije federacije, što je ključni uslov da Bosna i Hercegovina dobije treću tranšu kredita MMF-a. Rok za usvajanje ovog zakona ističe sutra, međutim u Federaciji Bosne i Hercegovine tvrde da će rok biti prolongiran. Potpredsjednik SNSD-a Igor Radojičić rekao je da je na sastanku bilo riječi i o zakonu o jedinstvenom matičnom broju. Dogovoreno je da vlada Srpske u naredna dva dana predloži pravno održivo rješenje, odnosno da propisom reguliše ovo pitanje kako bi službenici mogli da legalno izdaju matične brojeve novorođenčadima. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić i federalni ministar pravde Zoran Mikulić podnijeli su krivičnu prijavu protiv Jerke Ivankovića Lijanovića do premijera Federacije Bosne i Hercegovine i federalnog ministra poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva zbog sumnje da je počinio krivično djelo zloupotrebe položaja ili ovlaštenja. Krivična prijava podnijeta je kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu zbog sumnje da je do premijer Ivanković Lijanović prekoračio granice službenog položaja ili ovlaštenja na način da je poduzeo radnje predsjedavanja sjednicom vlade Federacije Bosne i Hercegovine i potpisivanja akata vlade bez prethodne saglasnosti premijera, čime je teško uzurpirao ustavna i zakonska prava premijera Federacije Bosne i Hercegovine.
Svjedoci smo grubog kršenja zakona i ustava koje osmišljavaju i provode stranke koje ne čine parlamentarnu većinu, a čiji ministri unatoč tome uporno sjede u vladi Federacije Bosne i Hercegovine i tako ismijavaju elementarne demokratske norme i postulate. Nema drugog načina da se ova situacija razriješi osim da pravosudne institucije reaguju, onemoguće i kazne takvo djelovanje, izjavio je Nikšić. Iz premijerovog ureda rečeno je da je premijer Nikšić, koristeći se svojim ustavnim ovlaštenjima, Ustavnome sudu Federacije Bosne i Hercegovine uputio zahtjev za rješavanje spora između premijera Federacije i 9 ministara vlade Federacije u vezi sa donošenjem nezakonite i neustavne odluke o izmjenama i dopunama poslovnika o radu vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Prvi potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da se Srbija u novijoj historiji nije nalazila u složenijoj situaciji kada je riječ o Kosovu i poručio da će Srbija praviti kompromise. Prvi potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić rekao je da u novijoj historiji Srbija nije imala složeniju situaciju, kako nacionalnu, tako i državnu. Srbija želi da živi u miru sa svijetom ako nam bude dato. Sve bi bilo lakše kada bismo mogli da zaboravimo prethodnih 20 godina. Svi u regionu su prošli bolje od nas, rekao je Vučić. Prema njegovim riječima, ono što je bilo ponuđeno Srbiji u Briselu nije vrijedno poštovanja i razmatranja. Nama je ponuđeno ništa. Jedno veliko ništa. Dakle, to je objavljeno u svim sredstvima javnog informisanja. Ja nemam šta da kažem za taj papir. Šta da vam kažem kad je sve tamo što piše u saglasnosti sa kosovskim zakonima. I sad kad vi se onda pitate, ja ih pitam danas, a izvinite zbog čega smo onda pregovarali. Ako sve mora da bude u skladu sa kosovskim zakonima, pa što sve ne mora da bude u skladu sa zakonima Srbije? Pa što onda pregovaramo? Vučić je dodao da će Srbija u Briselu razgovarati o prihvatanju kompromisa ako ima želje i poštovanja da se do kompromisa dođe. I idemo u Brisel da razgovaramo o prihvatanju kompromisa ukoliko bude postojalo poštovanja i želje da se do kompromisa dođe. Nije naša namjera da odemo u Brisel, da ne prihvatamo sporazume, da ne razgovaramo o tome i da ne pravimo kompromise. Pravit ćemo kompromise zato što je to važno za budućnost Srbije. Vučić se zahvalio Ashton na trudu. Podržavamo sve napore, ali ono što tražimo je da ne bude Srbija jedina ucijenjena i da se ne traži od Srbije da prihvati sopstveno ukidanje. Početimo nakon 7. runde pregovora, Dačić se založio za veću aktivnost UNMIK-a, povećanje razine prisustva EULEX-a, ali i efikasniju saradnju UNMIK-a i EULEX-a. Po njegovim riječima, UNMIK je jedino legitimno međunarodno prisustvo prema kojemu narod na sjeveru Kosova i Metohije i dalje iskazuje povjerenje. Tači je pozvao Beograd da rasformira paralelne strukture na Kosovu i založio se za postizanje mirovnog sporazuma u kojem bi se Srbija izvinula za zločine počinjene 90-ih godina i kojim bi bilo regulirano pitanje ratne odštete.